Što vam drugo možemo poželjeti u ovom radosnom, nakićenom, sretnom, blagoslovljenom danu, osim da ne izgubite tu nit koja vas je jednoga dana povezala. Ja, Dario, uzimam tebe, Anu Mariju, za svoju ženu i obećavam ti vjernost u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati u sve dane života svoga.